Milorad Dodik prijeti blokadom u institucijama Bosne i Hercegovine ukoliko se prijedlog zakona o Ustavnom sudu BiH, kojeg će napraviti on i Dragan Čović, ne usvoji. Čak je na bojkot pozvao i ljute neprijatelje, SDS. S druge strane, jasna je poruka stranaka iz federacije. Izbacivanje stranih sudija iz Ustavnog suda BiH nije moguće. Ustavni sud ovakav kakav jeste predstavlja dio dejtonske ravnoteže na način da Bosni i Hercegovini omogućava da kako tako funkcionira, ističe Šefik Džaferović. Dogovor SNSD-a i HDZ-a o ovoj temi nije moguć sa SDA, njegova je poruka liderima dvije stranke. Samo najava da će predložiti zakon o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, nešto što je na način na koji to zagovaraju, nešto što je apsolutno neprihvatljivo. Dakle, ne dolazi u obzir nikakav zakon o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Ustavni sud Bosne i Hercegovine po Ustavu Bosne i Hercegovine ima autonomnu poziciju. On uređuje sam svoja pravila i nije slučajno on tako pozicioniran u ustavno-pravnom sistemu Bosne i Hercegovine. No za Dodika ovakvi stavovi očigledno nisu zabrinjavajući. Pruža ruku i SDS-u da se uključe u donošenje zakona koji zagovaraju on i Čović, te ih poziva da razgovaraju sa svojim partnerima u vlasti na nivou države, SDA, o ovom pitanju. Poručuje, bez zakona nema ni funkcioniranje institucija države. Mi tražimo od ovih naših koji su, eto, uslovno naši pod navodnicima, u zajedničkim institucijama da ne odlučuju ni o čemu dok se ovo ne riješi pitanje. Mislimo da ono ključe mazost. Mi ne možemo dozvoliti kao Republika Srpska i Srbija ovdje, a vidim ni Hrvati, da se tri stranca i dva Bošnjaka odlučuju o političkom statusu ovog naroda. Dodik se u ovoj nakani mora zaustaviti, smatra potpredsjednik RS-a Ramiz Salkić. Kroz zakon on i Čović u Ustavnom sudu države žele uvesti politiku preglasavanja i staviti sud pod svoju kontrolu, kao što je to slučaj s Ustavnim sudom RS-a, ističe on. Na kraju štetu će snositi država, odnosno njen evropski put, što im je i cilj, upozorava. Oni zapravo i nisu za taj evropski put, jer morali bi onda ispuniti demokratske standarde, morali bi poštovati ljudska prava, morali bi prestati sa diskriminacijom koja je prisutna na prostoru ovog entiteta i morali bi se podvrgnuti vladavini prava. Mi danas imamo takvu situaciju na prostoru ovog entiteta. Dodika su iz Saveza za promjene prošli mjesec optužili za diskriminaciju jer je, kako su naveli, poručio da vlada tog entiteta neće pomagati općine gdje nije pobjedio SNSD. Tada su jasno rekli, prekidamo svaki vid saradnje s SNSD-om i Dodikom, nazvavši ga diktatorom. On je s druge strane njima poručio da su gubitnici. A hoće li ipak ove stranke u istom kolu zaigrati u parlamentu, te tako pogaziti svoje ranije stavove, vidjet će se ako muzika kakvu naručuju Dodik i Čović ikada zasvira.